Srebrenika, Kozme i Damjana, čiji spomendana slavimo, sveti srpski prosvetitelj i učitelj Simeona Mirotočevog, svetitelj Save Arsenija Maksima, Vasilija Ostroškog, Petra Cetinskog i Nikolaja Žičkog, svetog velikom učenika kraja Stefana Dečanskog, svetog velikom učenika kneza Lazara Kosovskog, svetog učenika kraja Jovana Vladimira, prepodobnih i bogonosnih otaca naših, Petra Koriškog, Janika Deviškog, Propora Pčinskog, Nauma Ohrijskog, Istina Ćelijskog, prepodobnih matera naše, Anastasije, Praske, Evangeline, Evgenije, Jelene, sveti bogotacu, Jakima, Jane i svi sveti, da nas pomiluje i spase kao blagi čovek ko ljubi. Amin. Blagosloven Bog naš svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Jer Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vek vekova. Blagoslovi Avicijana, blagoslovi gradi vojnja Gospodnje. Blagoslovi Avicijana, blagoslovi gradi vojnja Gospodnje. Blagoslovi Avicijana, blagoslovi gradi vojnja Gospodnje. Posredno priteknimo sada Bogorodici mi grešni i smireni, pripadimo pokajnički vapijući iz dubine duše. Vladičak se pomozi, sažalivši se na nas, pokite propadamo od mnoštva sagrešenja. Ne otpusti sluge tvoje prazne, jer tebe je
imamo kao jedinu nadu. Svoj Sinu i Svjatom Duhu, Hristovo vjeki vjekova mi. Mi nešto ni nećemo nikada očutati Bogorodice, kazajući čudesa Tvoja. Jer kada ti ne bi prestojala moleći, ko bi nas izbavio od tolikih beda, ko bi nas očuvao do sada slobodne, nećemo stupiti od tebe, vladičice, jer tebe imamo kao jedinu nadu. Otvori nam, peri milosrđe, blagoslovena Bogorodice, da ne poginemo mi koji se u tebe nadamo. No da se tobom izbavimo od beda, jer si ti spasenje roda hrišćanskoga. Naši tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Za časno sveštenstvo, zakon s duhe, za svakir i veni narod, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiloj! Za svetu obitelj ovu, za svaki grad kraj, one koji verom žive u njima, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiloj! Za ovo rastvorenje
vazduha s izobilja plodova zemaljskih i remena mirna, Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj! Za one koji plove, putuju, bole, pate, zarobljenike za njihovo spasenje, Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj! Nesemo da ovo osveti silom i dejstvom, silaskom svetoga duha, Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj! Da dođe nam od ovo očistivačko dejstvo, nasluštavstvene trojice, Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj! Da ova voda bude na isciljenje duša i tijela, na prognanje svake protivničke sile, Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj! Gospod Bog pošalje blagodati skupljenje, blagoslovi Jordane i da osveti vodu ovu, Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj! Za sve koji potrebuju od Boga pomoć i zaštitu, Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj! Prosvjeti svjetlošće poznanje jednostušnom trojicom, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj, ljudi tvoja i blagoslovi dostojanije tvoje. Pobjedi sje pravoslavnim hristijanom našim nas oproti. Oh.
svetom drskost, neprijatelja naših uboritelj, iseljujući sve čudesima. Gospode, pomolimo. Gospode, pomiluj. Gospode, ti si sve reči, sve se vreši na rede zemlje, da prizvodi raznose padove za potrebu i hranu našu, ti si učinio, ti su tri mladići Danilom. Ranjeni sevanje u Babilonu, bili svetih lica, odnegovanih u raskoše, sam ti sam sve dobri care, blagoslovi i semenje ovo sa raznim plodovima, i osveti vene koji budu jeli od njega, jer sluge tvoje prinesuše ovo tebi u slavu tvoju čast. Sveti besrebrenika i čudotvoreca Kozma i Damjana, i uspomenuli koji prividuše blagočestive veri ispuni blagi Gospode, sve spasnosti i molbe onima koje ovo krasiš i spome vrše. I daj da ste sađe vječnih dobara tvojih molitva, prečiste vladateke naše, Bogorodice i prisladjeve Marije. I sveti besrebrenika Kozma i Damjana, čiji spome vrše mi svi sveti tvoji, jer ti blagosijaš i osvećuješ sve i sva Bože naše, tebi slavu uznosimo. Bespočetnom Otcu, jednorodnim Tvojim Sinom, presvetim i blagim životvornim Tvojim Duhom, sada i u veku, vekove, vekova. Amin. Čast, sveti besrebrenika i čudotvoraca Kozme i Damjana, čiji molitva primi se milosrednu žrtvovu u nadnebesni svoj žrtvenik. Danas pomili i spase kao blagi čovek ko ljubiv. Amin. Molitvama svetim otac naš, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Blagodat Svetoga Duha danas nas sabram ovde, na ovom svetom mjestu, ovoj svetoj obitelji, braće i sestre. Isto tako, molitve svetih besrebrenika i čudotvoraca Kozme i Damjana, čije se mošti nalaze ovde u crkvi ovog svetog manastira. Sabrali smo se danas iz bliza i iz daleka. Sabrali smo se na praznik današnji, kada Sveta Crkva proslavlja ugodnike Božje, svetih Kozmu i Damjana, da bi došli ovde u svetu obitelj kao na izvor žive vode i blagodati,
da napojimo svoje duše i da se nahranimo tom nebeskom hranom koju nam Gospod daje u svetu liturgiju, sveto pričešće i kroz učešće u zajednici, kada se svi skupa molimo Gospodu da nas pogleda sa visine, da nam bude milostiv, da nam podari oproštaj grehova i da nam daje život večni. Svi smo svedoci, braće i sestre, da ova sveta obitelj, koja je u jednom trenutku, teškom istorijskom trenutku za srpski narod na Kosovu i Metohiji, naročito u ovom kraju, ova sveta obitelj je ostala pusta i mnogi nedobronamerni ljudi želeli su da ovu svetu obitelj zatru, da je unište. Proterali su monahe, proterali narod sa ovoga mesta, proterali su čak i svete Kozme i Damjana. Oni su zajedno pošli sa narodom u izbjeglištvo, a ovo mesto su pretvorili u prah i pepeo. Prvo su zapalili crkvu, zapalili su konake, sve što je ovde bilo, a onda su, da bi se uverili da ova sveta obitelj neće više postojati, čak su i minirali crkvu i na mestu gde je crkva neka postojala, na jedan put se našla samo gomila kamenja. Ali smo isto svedoci, braće i sestre, da iako je ova sveta obitelj pretrpela teška stradanja, da je ona istu ulogu imala u našoj svetoj crkvi i za naš srpski narod. I ne samo za srpski narod, nego za sve one stanovnike, bez obzira koje su vere, koji žive ovde na ovim prostorima, koji se Boga boje i koji ištu od Boga pomoć. Dolazili smo svake godine, služili svetu liturgiju i uvek smo osjećali da je ovo sveto mesto, da je ovo mesto gde Bog počiva, gde Bog obituje i zaista uvek smo odlazili odavde ispunjeni blagodaću Božjom, ohrabreni pomoću Božjom i uvereni da će ova sveta obitelj se obnoviti i ne samo crkva i ova zdanja, nego pre svega i bratstvo koje je ovde nekada živelo i molilo se Bogu da će ponovo da se uspostavi i to se, hvala Bogu, sve dogodilo. Gospod ne zaboravlja svoju svetinju i sveti Kozma i Damjan, iako su fizički bili odneti odavde, njihove svete mošte su bile godinama u manastiru Sopoćane, njihovo prisustvo ovde se osjećalo i kad smo god dolazili, nalazili smo utek u duši svojoj i nalazili smo izgledenje i pomoć za sve ono zašto smo molili svete besrebrenike i čudotvorce. Nailazili smo mnogo puta na sveće koje su ljudi dolazeći tajno na ovo mesto palili i molili se svetiteljima i ugodnicima Božijim. Ali došao je čas kada smo svi bili svedoci da je Gospod taj koji ne zaboravlja crkvu svoju, ne zaboravlja ni ovu svetu obitelj, ovo bratstvo. Bratstvo se vratilo ovde na ruševine, kako se to mnogo puta u istoriji dešavalo, kao što su dolazili na ruševine i u manastir Svete Arhangele, i kao što su došli na ruševine u manastiru Dević, i pokrenuti silom Božijom, blagodaću Božijom, oni su iz ruševina, iz pepela, počeli podizati na novo ovu crkvu, ove konake
i sveta obitelj se obnavlja i zasijala je u punoj onoj svojoj svetlosti i u punom svome sjaju. Bratstvo se vratilo, svetitelji su ponovo se vratili, njihove mošti su ponovo od ovoj crkvi i to je samo dokaz da najveći neprijatelji crkve Božje i hrišćanstva nisu u stanju da unište i da zatru ono što je Bog blagoslovio, ono što je crkva osveštala i ono što blagodaću Božjom postoji. Naša je dužnost, braće i sestre, da stalno blagodarimo Bogu. Na prvom mjestu što nam je podario ove svetinje i svetitelje i što pripadamo crkvi Božjoj, da blagodarimo na svakom danu i na svemu što nam Bog daje. Ako i stradamo, opet da blagodarimo, jer to je dokaz da smo na putu Božjem, na Kristovom putu, jer Gospod je rekao, ako ko hoće da ide za mnom, neka uzme krst svoj i neka se odrekne sebe i ide za mnom. To su monasi ovog manastira znali dobro i ispunili su. Idući za Gospodom, uzevši krst svoj, oni istrajavaju ovde u ovoj svetoj obitelji, spasavajući svoje duše, a isto tako čineći da ova sveta obitelj živi, da se ovde služi sveta liturgija i da mi, braće i sestre, možemo doći ovako u velikom broju i služiti ovde na ovom mestu i blagodariti Bogu za sve ono što nam daje. Sveti Kozma i Damjan, koji se proslavljaju na današnji dan, oni blagosiljaju onim nebeskim blagoslovom svakoga ko dolazi u ovu svetu obitelj. Mnogi su izdaleka došli, čineći veliki trud i napor i podvig i žrtvu. Došli su da bi danas ovde u obitelji svetih beskrvenika i čudotvoraca proslavili današnji dan i proslavili Gospoda našeg, Boga našeg, stvoritelja i spasitelja i izbavitelja, koji je proslavljen u Svetoj Trojici, Oca i Sina i Svetoga Duha. Mi blagodarimo, braće i sestre, što nam Bog daje tu božansku silu i pokreće nas na ljubav prema crkvi njegove, na žrtvu. Mnogi, hodeći širokim putem, samo traže zadovoljstvo u ovom životu. Žele novac, žele bogatstva, ali istinski bogotražitelji i služitelji crkve Božije, oni na prvom mjestu traže nebesku hranu, onu nepropadljivu, nepotrošivu i večnu, koju mi hranimo duše svoje, jer Gospod je rekao, ko pije sa ovoga izvora, neće nikad oženjeti. Kada je razgovarao sa Samarijankom i kada je dao da pije vode sa izvora, govoreći da ko u ime Hristovog pije sa izvora žive vode, a nikad oženiti neće. I mi dolazeći u naše svetlje, mi upravo hranimo i pojimo dušu svoju, da nikad naša duša ne oženi i da se pripremamo za večni život, za carstvo nebesko u zajednici svetih, onako kako su to činili naši sveti preci koji su podigli ove svetinje i nama ostavili u zalog da ih čuvamo i da ih mi predamo našoj deci i našim pokolenjima. Gospod je rekao da onaj ko ide za njim da će biti gonjen i da će stradati. Ali često puta mi to zaboravimo, braće i sestre. Često puta iz straha
ili iz pustih želja zemaljskih, mi ostavljamo svoje svetinje, ostavljamo svetu kosovsko-metohijsku zemlju, prodajemo ono što su naši preci i krvlju i znojem i suzama stvorili. Kratkovidi smo, mislimo samo na sebe, sebični smo, ne gledajući kako će biti posle nas i šta će ostati iza nas. A oni, braće i sestre, koji lako ostave svoju očevinu, ostave zemlju koju su nasledili od svojih otaca, od svojih predaka, oni koji ostave svoje svetinje i pođu daleko, oni su poput jevrejskog naroda koji je 40 godina lutao po pustinji, tražeći i hleba i vode. I lutajući po pustinji, nije mogao naći sebi ni sklonište, ni hrane, ni pića, čime bi se utešio. A mi, pored naših svetinja ovde, podnoseći sve ono što nam je od Boga dato, ako je potrebno i stradanje, ako je potrebno i glad i siromaštvo, mi ćemo ostati verni Bogu. Ostat ćemo verni svetiteljima koji ovde obitavaju, jer vidite da svetitelji neće da odu sa ovih svetih mesta. Pogledajte samo manastir Pećku Patrijaršiju, koliko grobova